Tokom razgovora sa gradonačelnikom Brčkog Antom Domićem, Mladen Bosić je istakao zainteresovanost da pomogne distriktu, odnosno njegovim građanima. Kaže da ga na to obvezuje i činjenica što je stanovnik ovog grada, ali i kao predstavnika u državnom parlamentu. Govorilo se prije svega o relacijama Brčko distrikta i državnih organa. On je rekao da treba sve uraditi da se stabilizuje politička situacija u Brčko distriktu. Ja mislim da je stabilna politička situacija u Brčko distriktu veoma važna za sve u Bosni i Hercegovini. Znači, ne samo za Brčko i građane Brčkog, nego i za čitavu Bosnu i Hercegovinu, jer je distrikt u specifičnom i geografskom i političkom odnosu na ostale i u odnosu na okruženje. On je izrazio žaljenje što je u ovom trenutku konfrontacija u Brčanskom parlamentu na izuzetno niskom nivou da blokira rad i razvoj distrikta, ali je iskazao optimizam da će lokalne vlasti uspješno riješiti nastale probleme i početi bolje da funkcionišu. Ali smatram da treba razjasniti i nedorečenosti u statutu Brčkog distrikta, i to prije svega one promjene koje su radili supervizori na kraju. Mislim da nikom ne bi trebalo biti dozvoljeno da zloupotrebljava statut distrikta da bi blokirao funkcionisanje organa. Bosić smatra da bi supervizor trebalo da razjasni odluke koje su njegovi prethodnici donijeli i da se onemogući zloupotreba tih odluka, kako bi se našao najefikasniji sistem za funkcionisanje lokalne vlasti. Bosić je priznao da je ovdašnjim vlastima mnogo teže donositi odluke nego u ostalim lokalnim jedinicama u Bosni i Hercegovini, jer su ovdje mnogo oštri kriterijumi. Ovdje treba za ključne odluke mnogo više glasova i zato je teže postići konsenzus i teže je funkcionisati, ali zato to zahtijeva mnogo veći nivo međusobnog razumijevanja. Smatram da bi kod donošenja svih odluka glavni kriterijum svih morao biti interes građana. Bosić je podržao i napore gradonačelnika da uz započete velike infrastrukturne projekte pokuša dovesti strane investitore. On je ocijenio da Brčko distrikt u posljednje vrijeme gubi korak sa ukupnom situacijom u Bosni i Hercegovini. U ovom trenutku čini mi se da zbog mnogih limita koje postoje unutar sistema, političkog sistema u Brčkom distriktu, postoje i problemi koje bi trebalo zajednički rješavati. Ovdje ima puno stranaka koji su praktično obavezne da učestvuju u vlasti da bi vlast bila formirana, i to komplikuje dodatnu situaciju. On je također obećao da će u koordinaciji sa politikom Brčko distrikta pokušati da se prilikom donošenja novog izbornog zakona skrene pažnja na specifičnosti ove lokalne zajednice, kao što je uslovljenost izbornog procesa entitetskim državljanstvom. Evo, dogovorili smo se da se o toj poziciji Brčko distrikta kod završnih razgovora i pisanja zakona povede računa, naročito onim nedorečenim stavkama koje imamo do sada vidljive u izbornom procesu. Na sastanku je bilo riječi i o načinu funkcionisanja institucija distrikta, borbi protiv korupcije i nepotizma u svim tim institucijama. Kako je nakon sastanka rečeno, ovo je početak jedne čvršće saradnje po svim pitanjima. Na takav način stvaraju se pretpostavke da Brčko distrikt bude adekvatnije zastupljen u bilo kojoj državnoj instituciji, rečeno je nakon današnjeg sastanka.